Sjednica parlamenta na kojoj će biti izabrano novo rukovodstvo Skupštine, a potom i nova vlada, bit će održana 26. oktobra, potvrđeno je televiziji Crne Gore iz političkih partija. Prethodno su politički sporazum o formiranju nove vlasti prihvatili stranački organi Evrope Sad, Nove Srpske demokratije, Demokratske Crne Gore, Demokratske narodne partije, Socijalističke narodne partije te koalicije Albanski forum. Kako portal javnog servisa saznaje, Albanska alijansa prihvatila sporazum o formiranju vlade, ali je nosilac te liste Gencin Imambegu bio protiv. Lider Albanskog foruma Nik Đeljošaj biće potpredsjednik 44. vlade za ekonomsku politiku i ministar ekonomskog razvoja. Iz redova albanskih partija u vladi će poziciju imati i Fatmir Đeka, koji će biti ministar za ljudska i manjinska prava, dok Maraš Dukaj ostaje na čelu resora za javnu upravu. Koalicioni sporazum o formiranju nove vlasti potpisala je većina partija koje će činiti buduću vladu Milojka Spajića, saznaje portal Radio Televizije Crne Gore. Glavni odbor Pokreta Evropa Sad podržao je politički sporazum o formiranju nove vlade i kandidate te stranke za ministre. PES predlaže Sašu Mujovića za ministra energetike, Vojislava Šimuna za ministra zdravlja, Novicu Vukovića za ministra financija, Naidu Nišić za ministarku socijalnog staranja, Andreja Milovića za ministra pravde, Maidu Gorčević za ministarku evropskih integracija i Filipa Ivanovića za ministra vanjskih poslova. Također predloženo je da Janko Odović bude ministar prostornog planiranja i urbanizma, Anđela Jakšić-Stojanović prosvjete i nauke i Filip Radulović ministar saobraćaja i pomorstva. Planirano je da vlada ima 18 ministarstava, a da Evropi Sad pripadne 10. Lider Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić biće predložen za zamjenika premijera za bezbjednost, unutrašnju politiku, evropske i vanjske poslove, dok je Momo Koprivica kandidat za potpredsjednika vlade za politički sistem, pravosuđe i antikorupciju, saopšteno je iz te partije. Predsjedništvo Demokrata jednoglasno je odlučilo i da predloži Dragana Krapovića za ministra odbrane, dok je Boris Bogdanović kandidat za ministra unutrašnjih poslova. Demokrate bi u novoj vladi trebalo da dobiju i resor kulture i medija, a za tu poziciju je predložena Tamara Vujović, dok je predsjednik opštine Kolašin Vladimir Martinović kandidat za ministra turizma, ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera. Generalni sekretar partije, dugogodišnji poslanik i šef poslaničkog kluba, kolega Bogdanović, je kandidat za ministra unutrašnjih poslova. Također, bivši predsjednik opštine Budvoj, dugogodišnji poslanik i predsjednik skupštinskih odbora, kolega Krapović, je kandidat za ministra odbrane. Aktuelni predsjednik opštine Kolašini, dugogodišnji poslanik, kolega Martinović, je kandidat za ministra turizma, ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera. A dugogodišnja također poslanica, odnosno poslanica u prethodnom sazivu Skupštine, predsjednica skupštinskih odbora, koleginica Tamara Vujović, je kandidatkinja za ministarku kulture i medija. To je što se tiče odluka predsjedništva i kandidata za članove 44. vlade Crne Gore. Kada govorim onome što je u nadležnosti glavnog odbora, glavni odbor je također, kao i predsjedništvo, jednoglasno utvrdio da dugogodišnja poslanica i potpredsjednica partije, koleginica Zdenka Popović, bude kandidatkinja Demokrata za novu potpredsjednicu Skupštine Crne Gore 28. saziva Skupštine. Glavni odbor Nove Srpske demokratije odlučio je danas da prihvati prijedlog sporazuma o formiranju nove vlasti. To tijelo predložilo je da njihov lider Andrija Mandić bude kandidat za šefa Skupštine. I predsjedništvo Demokratske narodne partije jednoglasno je donijelo odluku da se podrži sporazum o parlamentarnoj podršci i konstituisanju 44. vlade i 28. saziva Skupštine Crne Gore, saopšteno je iz te partije. I na sjednici predsjedništva Socijalističke narodne partije jednoglasno je podržan sporazum o formiranju vlade. SNP će, podsjetimo, u novoj vladi dobiti potpredsjedničko mjesto vezano za poljoprivredu i Ministarstvo sporta i mladih. Demokratski savez Albanaca izlazi iz koalicije Albanska alijansa nakon što je ta koalicija ušla u sastav nove vlade. Predsjednik Demokratskog saveza Albanaca je Ivan Ivanaj, a počasni predsjednik Nikola Camaj. Albanska alijansa sinoć je prihvatila sporazum o formiranju vlade, iako je nosilac te liste Gencin Imambegu bio protiv. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović poručuje da mu je drago što smo, kako kaže, dobili obrise kako bi nova vlada trebalo da izgleda. Međutim, dodaje da mu je žao što u njoj neće biti predstavnika bošnjačkog naroda.
Ono što možda nije dobro je, kako sada stvari stoje, izostanak predstavnika bošnjačkog naroda, to jest bošnjačke stranke u toj narodnoj vladi. Ja sam uvek negdje govorio da bi Crnoj Gori zaista bila potrebna inkluzivna vlada, politički stabilna. Također, čini mi se da nije dobro ni što će vlada biti manjinska. Znate da evo već treći put nakon demokratskih promjena 2020. godine da će Crna Gora dobiti manjinsku vladu, što negdje pokazuje da možda nismo dovoljno demokratski zreli da napravimo jednu vladu koja će imati većinsku podršku u parlamentu. U bošnjačkoj stranci pozdravljaju stav predsjednika države Jakova Milatovića da nije dobro da se vlada pravi bez učešća bošnjačke stranke. Stav Milatovića, kako kaže portparol bošnjačke stranke Adel Omeragić, utemeljen je na činjenici da iz procesa izostaje proevropska stranka i autentični predstavnik jedne petine građana u Crnoj Gori. Stav predsjednika Milatovića je utemeljen na činjenici da bez proevropske partije, a bošnjačka stranka jeste proevropska partija, jedina članica EPP-a i Crne Gore, ne može se praviti proevropska i euroatlantska vlada. S druge strane, ovu izjavu doživljavamo i na način da nije dobro iz procesa odlučivanja isključiti predstavnike naroda koji čini jednu petinu ukupnog stanovništva. Vijest o navodnom sastanku lidera BS-a Pese Jure Ervina Ibrahimovića, Milojka Spajića i Dritana Abazovića još jedan je u nizu medijskih spinova, kazao je šef kabineta predsjednika bošnjačke stranke Izet Ćorović. Još jedan u nizu medijskih spinova kreiranih u stranačkim spin kabinetima, kakvih je u zadnjih stotinjak dana kreirano na stotine, sa ciljem da se bošnjačka stranka okarakteriše kao kočničar formiranja proevropske vlade, poručio je Ćorović i dodao da je to besramna laž i konstrukcija koja u ovom trenutku odgovara mnogim političkim partijama u Crnoj Gori. Ćorović ističe da nije bilo poziva za jučerašnji sastanak, niti se, kako kaže, ovim spinom mogu zavarati međunarodna i domaća javnost i naši partneri u svijetu. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović saopštio je da je povukao iz skupštinske procedure prijedlog bivšeg predsjednika Mila Đukanovića za imenovanje Radoja Žugića za guvernera Centralne banke Crne Gore. Milatović je kazao da će uskoro parlamentu uputiti novi prijedlog. Povukao sam iz skupštinske procedure prijedlog bivšeg predsjednika Đukanovića za imenovanje Radoja Žugića za guvernera Centralne banke Crne Gore, napisao je Milatović na platformi X. Predsjednik Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović kazao je da nova vlast dogovorena po modelu koji je predložila ta stranka, ironično dodajući da su zato nagrađeni nepozivanjem u vladu. Danilović je rekao da će Ujedinjena podržati izbor novog skupštinskog rukovodstva. Evropski parlament usvojio je rezoluciju Tonina Picule o Crnoj Gori. Za dokument je glasalo 529 poslanika Evropskog parlamenta, dok je bilo protiv 51. 53 je bilo uzdržano. U rezoluciji se između ostalog ističe da su visoke političke tenzije i polarizacija doveli do zastoja procesa pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Usvojeni su amandmani Picule i poslanika Pedra Markesa, kojima predlažu da se predstojeći popis stanovništva, domaćinstava i stanova obavi u skladu sa evropskim standardima i tek nakon što se završi politički zastoj u zemlji. U usvojenoj rezoluciji ocjenjuje se da je neuspjeh u izgradnji konsenzusa o pitanjima od nacionalnog interesa i nedostatak međustranačkog dijaloga razlog zašto je došlo do odlaganja napretka u reformama vezanim za EU i gurnula Crnu Goru u duboku političku institucionalnu krizu. Poslanici Evropskog parlamenta raspravljali su o Crnoj Gori, a komesar Evropske unije za proširenje Oliver Varhelji rekao je da žali što parlament još nije funkcionalan, te da je Crnoj Gori potrebna evropska stabilna reformska vlada. Rekao je i da se ni jedno poglavlje neće zatvarati dok se ne zatvore 23 i 24. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Crnu Goru Tonino Picula kazao je da popis ne treba koristiti kao politički alat za dodatnu polarizaciju društva. Kako bi se otklonile bilo kakve nedoumice oko cenzusa, ne govorimo o njegovom bojkotiranju, već podržavamo provođenje popisa kao doprinosa razvojnoj politici svake zemlje. Ono što predlažemo je da se popis ne koristi kao još jedan politički alat za dodatnu polarizaciju društva. Otklanjanje političkih blokada bio bi konstruktivan preduvjet za njegovo održavanje na otvoren i transparentan način bez ikakvog političkog upletanja.
Crna Gora je smatrana zemljom koja je najviše napredovala na svom putu prema Europskoj uniji, međutim, posljednjih godina izgubila je fokus i neke prilike su propuštene. Isto tako, izgubili smo dragocjeno vrijeme i mi se slažemo s ovim domom da Montenegro mora ići naprijed. A to je moguće samo ako se zaustavi ovaj period političke nepredvidljivosti. Osobito smo zabrinuti da institucije Crne Gore ne funkcioniraju. Europa sada ima jedinstvenu mogućnost da učini prvi korak u ubrzavanju nastojanja približavanja. Oni koji su protiv Europske unije i oni koji pokušaju zapravo povećati svoj utjecaj u Crnoj Gori bi mogli ugroziti ovaj put. Jer oni sigurno neće približiti Crnu Goru Europskoj uniji. Komentarišući to što su evropski poslanici Tonino Picula i Pedro Marquez podnijeli amandman na izvještaj o Crnoj Gori u kojem se navodi da popis stanovništva treba sprovesti kada se okonča politička nestabilnost, predsjednik Jako Milatović je kazao da se nada da Picula nije zloupotrijebljen od strane nekih lokalnih političara. Ne bih volio da je gospodin Picula zloupotrijebljen od strane nekih lokalnih političara, da bude njihov mikrofon u Evropskom parlamentu. To naravno ne bi bilo dobro ni za gospodina Piculu. Mislim da gospodin Picula ima vrlo jasne stavove relevantnih europskih institucija, u ovom smislu prije svega Eurostata, koji, znate i sami, je prije par dana izjavio da, odnosno dao jedno saopštenje da smatra da je apsolutno Monstat, to je crnogorska statistička institucija, u potpunosti spremna da sprovede popis na jedan ispravan i zakonski način. Funkcioner demokrata Dragan Krapović ocijenio je u emisiji Okvir da bojkot popisa nije dobro rješenje. Kazao je da nema ništa protiv da se ispune uslovi opozicije za održavanje popisa koje je tadašnja vlast dala opoziciji na popisu 2011. godine. Ja mislim prije svega da je bojkot jako pogrešna odluka i mislim da je jako opasna odluka i mislim da ne treba da se ide u bojkot. Sa druge strane, nemam nikakvih problema sa održavanjem popisa ukoliko nadležni u vladi, dakle Monstat, Ministarstvo financija i vlada Crne Gore u ovom trenutku smatraju da postoje sve pretpostavke da se popis u Crnoj Gori održi. Oni smatraju, oni su to javno rekli, međutim imate disonantne tonovi same vlade. Čuli ste jučer na vladi predsjednika URE i predsjednika vlade aktualnog u tehničkom mandatu i potpredsjednika URE i ministra unutrašnjih poslova u tehničkom mandatu sa dijametralno suprotnim stavovima. Ja smatram... Kakav je vaš stav? Da li je bolje odložiti ga, odgoditi? Da vam kažem, ja mislim da je trebalo opoziciji dozvoliti sve ono što je i opozicija imala 2011. godine. Mislim da nema nikakvog razloga da im se tako nešto ne dozvoli. Evropska unija se raduje najavi o formiranju nove vlade u Crnoj Gori, izjavio je portparol Evropske unije Petar Stano. Koga bi vlada konkretno uključivala, to nije na nama da komentarišemo. Jasno očekivanje Evropske unije da nova proevropska vlada u Crnoj Gori odgovori na težnje većine Crnogoraca da napreduju na putu pristupanja zemlje ka Evropskoj uniji. Sve političke snage moraju da rade zajedno na sprovođenju reformi. Podstičemo sve političke aktere u Crnoj Gori da se brzo usredsrede na izgradnju konsenzusa o prioritetnim akcijama potrebnim za napredovanje Crne Gore na njenom putu ka Evropskoj uniji. Posebno u oblasti vladavine prava kako bi se ispunila privremena mjerila iz poglavlja 23 i 24, posebno putem imenovanja na upražnjena mjesta u pravosuđu. Direktorica CGO-a Dalibor Kuljarević predstavila istraživanje koje, kako navodi, prikazuje kako građani Crne Gore i Srbije razmišljaju, a sve to kako bi radili na stvaranju novog narativa koji promoviše dobrosusjedske odnose. Cilj je identifikacija glavnih uzroka složenih odnosa i uspostavljanje mape puta ka njihovom poboljšanju, dodala je Kuljarević na preskonferenciji. Nezavisnost je neupitna za veliku većinu građana.
Uljarević je navela da je nezavisnost Crne Gore neupitna za većinu 77,3% građana, dok to pitanje nije zatvoreno za 22,7%. Na pitanje da li bi referendum trebalo ponoviti, 67% smatra da to ne bi trebalo uraditi. Kada je riječ o referendumu o ujedinjenju dvije zemlje, sličan je rezultat. Za nezavisnu Crnu Goru glasalo bi 67%, za zajednicu sa Srbijom 18,3%, a za zajednicu sa Srbijom i Republikom Srpskom manje od 6%, pokazalo je istraživanje. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović apelovao je na nadležne organe da preuzmu sve neophodne aktivnosti kako bi se osigurali zakonski preduslovi za održavanje popisa stanovništva i njegovi rezultati učine neospornim. On je pozvao vjerske lidere, političke partije, nacionalna vijeća, nevladin sektor i medije da svojim djelovanjem i riječju poštuju slobodu svakog pojedinca da se bez pritiska izjasni o svojoj nacionalnoj, vjerskoj i svakoj drugoj pripadnosti. Milatović je naknadno i kazao da komentari inostranih zvaničnika po pitanju formiranja vlade i popisa stanovništva su neprimjereni jer je Crna Gora suverena građanska i demokratska zemlja. On je time indirektno odgovorio predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, koji je kazao da u vladu Crne Gore mogu samo oni koji govore najgore o Srbiji, kao i da pojedine partije ne žele popis jer će Srba biti više. Nastava konstitutivne sjednice Skupštine Crne Gore na kojoj će se birati predsjednik parlamenta nije definisan poslovničkim rokom, već je stvar dogovora, te može biti održana u par dana nakon zakazivanja, kazala je za portal radiotelevizije Crne Gore donedavna predsjednica Skupštine Danijela Đurović. S druge strane, kako je kazala, sjednicu Skupštine na kojoj se odlučuje o vladi mora sazvati predsjednik parlamenta, a rok za sazivanje sjednice je 15 dana ranije. Ukoliko većina tako odluči, rok može biti i 7 dana, a minimum 3 dana ranije, poslanici moraju dobiti predlog vlade. Uz dogovor kolegijuma Skupštine i uz zahtjev predsjednika, navodi Đurovićeva, taj rok može biti kraći. Ali svakako je nemoguće u istom danu birati i predsjednika parlamenta i vladu, tvrdi bivša predsjednica Crnogorskog parlamenta. Dva autoputa, proširenje postojećih saobraćajnica te izgradnja 7 aerodroma samo su neke od stavki nacrta prostornog plana Crne Gore do 2040. godine, o kojem se raspravljalo na sjednici vlade. Planom nije predviđena izgradnja mosta na Verigama, ali jeste zaobilaznica oko Budve. O tom dokumentu slijedi javna rasprava, a u aktuelnoj vladi očekuju da bude usvojen do kraja godine. Ono što je predviđeno da se radi jeste da se rade dva glavna autoputa. To su Jadransko-Jonski i autoput koji povezuje Crnu Goru, odnosno bar sa Boljarima, kasnije sa Beogradom i Budimpeštom, i ovaj koji sa zapada ide na istok. Ovdje kod Podgorice, zbog nacionalnog parka, biće zaobilazak Skadarskog jezera. Ruta koja će ići iz Bosne i Hercegovine preko Crne Gore će u jednom trenutku da se odvaja dva pravca. Jedan pravac će se priključivati na postojeći autoput koji će ići prema granici sa Srbijom, drugi će ići donjom trasom i nastavit će preko Bara, Ulcinja, iznad na posebni granični prelaz. Ostaje situacija vezano za ovaj dio koji je sada jako opterećen, to je Herceg Novi, Kotor, Tivat, Budva. Oni imaju proširenja svojih saobraćajnica pored Tivta i Podgorice. Nikšić i Berane imaju aerodrome koji su veliki. Predviđeni su aerodromi u Ulcinju i Baru, ovo je u prevoju između Bara i Ulcinja. Jedan bi vjerojatno bio više sportskog karaktera, aerodromi u Pljevljima i u Žabljaku. O čemu se radi? Radi se o aerodromima koji će prije svega imati svoju turističku ulogu. Modernizacija željeznice, predviđena prostornim planom. Znate da mi imamo jednu trasu koju bih ja volio da napomenem, koja nije modernizacija Bar Beograd, to je naša glavna ruta, ali nepostojeća trenutno ruta, a to je ruta koja vodi od Tirane, Skadra, Podgorice prema Nikšiću i dalje prema Čaplini. Ona je dio evropskog koridora što se tiče željeznica. Mi do 2030. godine razmišljamo da postanemo zemlja koja je potpuno energetski nezavisna. Mislim da će najviše priče biti, kad je u pitanju energetika, da se gradi Komarnica ili da se ne gradi Komarnica. Da budem vrlo jasan i precizan. Prostorni plan je sve naveo činjenice vezano za Komarnicu. Sva dokumenta koja i strategije koje su usvojene u ranijem periodu navedena su u prostornom planu. Isto tako navedeno je da trenutno institucije sistema koje se bave ekološkim aspektom
izražavaju veliku rezervu i protive se izgradnji tog objekta. Predsjednik vlade i lider građanskog pokreta URA Dritan Abazović, koji je ranije rekao da je ta stranka dobila poziv za sastanak sa mandatarom Milojkom Spajićem, rekao je da se u međuvremenu ništa nije dogodilo u vezi sa tim. Abazović je na pitanje da li smatra da se patrijarh srpski Porfirije umiješao u popis u Crnoj Gori uputio apel vjerskim liderima, političarima, nevladinim organizacijama i svim učesnicima javnog života u Crnoj Gori da se uzdrže od svega što bi moglo da bude potencijalna zloupotreba funkcije koju obavljaju. Građanima poručuje da se ljudi potpuno slobodno izjasne. Popis nisu parlamentarni izbori. Popis je registracija stanovništva, naša priprema za strategije koje treba da se realizuju u Crnoj Gori u narednih 10 godina u smislu ekonomije, u smislu demografije, u smislu drugih stvari koje su važne za državu. Tako da pozivam na suzdržanost svega onoga što bi mogla da bude potencijalna zloupotreba funkcije koju neko obavlja na bilo kojem nivou u kontekstu politizacije predstojećeg popisa. Nema nijedan valjan argument da se popis odloži, tako da ja ne bih volio da oni to urade, ali ako oni to urade, to je legitiman politički stav. Ne znam šta žele da postignu i šta žele sad neko da kaže da će za 6 mjeseci u Crnoj Gori da bude drastično drugačija atmosfera i da neće biti kampanje za popis kad bi se on, na primjer, odložio za 3 mjeseca ili 6 mjeseci. Izjave vjerskih i partijskih lidera povodom izjašnjavanja na popisu predstavljaju zloupotrebu i ponižavanje građana, rekao je ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić. Prema riječima Adžića, sugestije koje dolaze sa najvećih vjerskih i partijskih instanci pokazuju podcjenjivački odnos prema građanima Crne Gore. On je u Facebook objavi rekao da vjeruje da će se te sugestije negativno odraziti samo na one koji ih upućuju. Građani su naročito posljednjih par godina povratili sopstveni suverenitet i slobodu izjašnjavanja. Stoga sam siguran da neće dopustiti da im to bilo ko oduzme, rekao Adžić. Popis kreće po planu, poručuje ministar financija Aleksandar Damjanović, a bojkot je, kaže, klasično politikanstvo. U ovom trenutku su sve radnje koje su potrebne završene, a u toku je kraj edukacije popisivača, uložena su ogromna sredstva i nema nikakvog razloga osim političkog da se razmišlja o odgađanju popisa. To je par excellence statističko pitanje, od toga ne treba praviti politiku, kazao je Damjanović. Ipak zakon je jasan i kaže da svi koji odluče da zatvore vrata i ne daju podatke ili daju lažne mogu biti kažnjeni novčano od 100 do 500 eura. Predsjedništvo Demokratske partije socijalista će, ukoliko ne dobije odgovor te institucije na zahtjev za odlaganje popisa, predložiti bojkot tog procesa, kazuje vršilac dužnosti predsjednika DPS-a Daniel Živković. Kod nas ne postoji problem da se popis održi i nemamo nikakav problem kako će se građani nacionalno, vjerski ili na drugi način izjasniti. Ali ovaj proces mora biti potpuno iskontrolisan uz ispunjavanje ovih uslova kontrole, da bismo imali povjerenje u integritet podataka koji budu prikupljeni. I još jednom finalno završavam, neka se ni direktor Monstata, ni bilo koji iz drugih institucija ne trudi da plaši građane vezano za zastrašivanje koje se odnosi za plaćanje kazne. To su stvari koje apsolutno nisu tačne i nisu utemeljene u skladu sa zakonom o popisu. Tokom kampanje za popis stanovništva na dijelu je brutalna polarizacija građana, kazao je izvršni direktor CDT-a Dragan Koprivica. Koprivica poziva političare da dignu ručnu jer se implikacije polarizovanog popisa mogu osjećati dugo nakon tog procesa. Probleme bezbjednosti, kaže, niko ne pominje. To je netransparentnost procesa, to je brutalna politizacija ljudi koji učestvuju u popisu, jedna vrlo opasna stvar, to su problemi bezbjednosti potencijalni koje niko ne tretira i niko ne priča o njima. To je i stav manjinskih savjeta da se popis treba odložiti. Dakle, potencijalno problem sa popisom imaju i jedne kompletne manjinske zajednice, odnosno većina manjinskih zajednica koje kad ne bi bile u popisu, to bi bilo katastrofa za njihovu budućnost.
Nakon izvještaja Evropskog parlamenta jedino rješenje je odgađanje popisa, ocjenjuje predsjednik Udruženja pravnika Crne Gore Branislav Radulović na okruglom stolu popis, statistički ili politički proces koji je održan na Pravnom fakultetu. Nakon izvještaja Evropskog parlamenta jedino optimalno rješenje bilo je da vlada u tehničkom mandatu donese uredbu kojom se van snage stavlja uredba o utvrđivanju perioda sprovođenja popisa stanovništva, stanova i referentnog momenta popisa, čime bi se omogućilo budućoj vladi da odredi novi termin održavanja popisa, jer već smo imali odlaganje 2021. i 2022. godine. Na taj način, odgovornost za zakonitost i regularnost popisa bio bi prenešen na novu administraciju, koja bi imala mandat, mogućnost, vrijeme, kapacitet, da stvori više stepena povjerenja u procesne radnje, da se svim zainteresovanim subjektima omogući da obave dijalog i razmotre javno saopštene primjedbe i upozorenja na opasnost od zloupotrebe. Predsjednik Upravnog odbora CEMI-a Zlatko Vujović upozorava da je cilj popisa da se promijeni nacionalna struktura Crne Gore. Ističe da je bojkot realan. Vidjeli smo stavove predsjednika vlade, popis po svaku cijenu, pa makar ga bojkotovao značajno. Što nam znači popis ako nema Cetinje, Rožaja, Bara, Bijeloga polja? Hoće li onda neko da kaže, da iznese neke podatke o strukturi crnogorskog stanovništva? To su sve irelevantni podaci koje niko neće koristiti. Koristili bi se jedino u političkoj kampanji nekih snaga. Tako da sada kad uslovno rečeno vidimo, opipali smo raspoloženje jednog dijela javnosti, i političke i građanske, onda bi trebalo da se sjedne i nova vlada da jednostavno razgovara i nađe kompromis, kao što je ona prethodna sjela sa Novom srpskom demokratijom i Socijalističkom narodnom partijom i napravila kompromis. Iz Mostata ponavljaju da ne mogu da urade ništa osim da sprovedu popis od 1. do 15. novembra. Uprava za statistiku će poštovati svaku odluku, ali nema mogućnost, niti zakonsku, niti bilo koju drugu, da mijenja odluke vlade koja postoji da je od 1. do 15. novembra popis stanovništva. I mi se u tom kontekstu do promjene ove odluke nemamo mogućnost da reagujemo. Profesorica Fakulteta političkih nauka Olivera Komar kazala je da je pitanje kome je u interesu da toliko gura popis i zaključila da nije nikom ko misli da ga uradi kako treba. Možemo čuti razne ideje, možemo čuti razne informacije o tome šta se očekuje, možemo čuti očekivanja vladajućih partija, možemo očekivati organizacija i raznih entiteta, vjerskih i drugih koji su bliski vladajućim partijama, koji očekuju dramatične promjene na popisu, pripremaju javnost na to da će biti značajno drugačije, govore o tome da popis 2011. godine nije bio dobar, da je tada postojao problem, da su ljudi bili zastrašivani itd. itd. U odnosu na to, znači, postoji nekakvo očekivanje javnosti da će rezultati biti značajno drugačiji. Pa ja moram da vam kažem, kad biste popis uradili kako treba, ne bi bili ništa drugačiji. Kada je riječ o sankcionisanju zbog bojkota popisa, prodekan za razvoj Pravnog fakulteta Dražen Cerović kaže da se oko toga stvorila fama i da ne postoji kazna ako neko odbije da se popiše. Član 35 predviđa kažnjivo za građanina koji je pristao na popis, a odbio da se popiše ili dao lažne podatke, pojasnjuje Cerović. Vršilac dužnosti predsjednika Demokratske partije socijalista Danijel Živković pozvao je sve građanke i građane da ne učestvuju u popisu stanovništva i, kako je kazao, ovom prevarnom procesu. Rekao je da su pokušali sa nadležnima da dođu do zajedničkog dogovora oko odlaganja popisa. Juče je u Evropskom parlamentu izglasan amandman kojim Evropski parlament poziva crnogorske vlasti da odlože popis dok ne budu postojale stabilne političke prilike. Čak i na te pozive i na usvojeni amandman u izvještaju o napretku Crne Gore, vlasti Crnoj Gori su se potpuno oglušile. Dakle, njih ne zanima ni mišljenje evropskih institucija, ne zanima ih ni mišljenje Evropskog parlamenta, ne zanima ih ni mišljenje političkih subjekata, ne zanima ih mišljenje društvenih organizacija, ne zanima ih mišljenje nevladinih organizacija, ne zanima ih mišljenje nacionalnih vijeća. Ovdje ne postoji društveni konsenzus za održavanje popisa, dakle, oni hoće popis da održe na silu, oni hoće da održe popis pošto poto, mimo svih zakonskih procedura, mimo ispunjenosti formalno-pravnih uslova, u potpuno nestabilnom političkom ambijentu, samo sa jednim ciljem, da ovakav prevarni popis bude sredstvo i instrument u rukama onih koji hoće da sprovedu etnički inženjering u Crnoj Gori, a mnogo puta sam do sada rekao šta je finalni cilj, to je etnofederalizacija Crne Gore
ili da vam najprostije prevedem, pretvaranje Crne Gore u Bosnu i Hercegovinu. Kogod bude učestvovao u ovom procesu, daje legitimitet nezakonitosti i daje legitimitet prevarnom procesu, kakav će popis biti, falsifikovanju podataka od strane kompletne infrastrukture koja je uključena u popis, od popisnih komisija preko onih koji su vršili instruktažu do samog Mondstata i unosa podataka gdje ni jedan građanin neće imati priliku da vidi ili ima uvid u kontrolu podataka koji su prikupljeni o njemu u toj bazi podataka. Odgovarajući na poziv ministra Aleksandra Damjanovića, kazao je da nije problem da sjednu. Ako postoji spremnost kod gospodina Damjanovića i ako postoji spremnost ove vlade, neka se popis odgodi narednih nekoliko mjeseci, nije nikakav problem da sjednemo, da dogovorimo monitoring i nema nikakvih problema da se popis dogodi u toj atmosferi. Ako njihova dobra volja postoji, sve radnje mogu u ovom momentu da se zaustave, da uspostavimo monitoring koji smo tražili, uz onu još jednu stavku, da građanin ima pravo da kroz softversko rješenje provjeri kako je unešen u bazu podataka. To je sva suština priče. Još jednom napominjem stav Demokratske partije socijalista. Demokratska partija socijalista nije protiv održavanja popisa. Nemamo nikakav problem da se popis dogodi, samo tražimo minimum uslova, ni manje ni više, od onoga što smo imali 2003. i 2011. godine, kako bismo cijeli proces do kraja propratili. Demokratska partija socijalista popise stanovništva prihvata jedino ako je u vlasti ili ukoliko je organizator tog procesa, ocijenili su iz Koalicije za budućnost Crne Gore i dodali da su svi drugi popisi za njih osvajački i velikosrpski. Iz te koalicije su kazali da se bojkotom onemogućava da država sazna od čega je satkana, ko u njoj živi, kako žive i na kraju koliko je stanovnika upravo zbog vladavine DPS-a napustilo Crnu Goru i otišlo u svijet trbuhom za kruhom. Kako su kazali, DPS-u je izgovor da popis neće biti dovoljno kontrolisan i da uporno odbija da od Mondstata traži da se njegovim predstavnicima omoguće mehanizmi kontrole. Srba će biti mnogo više nego traktora, rekao je lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović. Kada bi neko iz DPS-a samo jednom sebi začepio usta onom DPS argumentacijom od prije 12 godina. 30 godina vladanja, 20 i više godina nacionalnog i kulturološkog inženjeringa, decenije stvaranja novog čovjeka, decenije ispiranja mozgova kroz školski i medijski prostor nisu izgleda bile dovoljne da se danas prihvati realnost i rezultati vlastitog rada. Predsjedništvo i glavni odbor socijaldemokrata Crne Gore su na održanim sjednicama donijeli odluku o bojkotu popisa stanovništva koji je zakazan za period od 1. do 15. novembra ove godine, saopštio je predsjednik SDA Damir Šehović. Socijaldemokrate će po riječima Šehovića kao i uvijek do sada biti na braniku Crne Gore, zato pozivaju, a to će činiti i u narednim danima, sve građanke i građane, posebno one koji su sebe ugradili u njene temelje, da ne podlegnu pritiscima i užasnoj propagandi kojoj su izloženi, da razumiju da to nije pitanje partija nego države i vrijednosti na kojima počiva i da baš zbog toga u periodu sprovođenja popisa vrata njihovih domova za popisivače budu zatvorena, saopštio je Šehović. Lider SDA dalje dodaje da su mudri davno kazali da kada nepravda postane zakon, otpor postaje dužnost, a jasan i hrabar otpor politici koja želi da nas vrati u nacionalističko blato u kojem smo 90. godina bili, trenutno je najveća usluga koju možemo učiniti djeci, odnosno generacijama koje dolaze, zaključio je Šehović. Nakon DPS-a i nova vlast nastavlja sa istom praksom pokušaja kontrole pravosuđa, kazala je u našem jutarnjem programu direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković. Dok ne bude odgovarao DPS za ono što su radili i bivši članovi vlade, aktuelna vlast zna da neće ni oni odgovarati. Postavlja se i pitanje sprovođenja vetinga, a kao primjer Ćalović-Markovićeva navela je slučaj Vesne Medenice. Ja mislim da bi za Crnu Goru bilo strašno kad bismo imali nove izbore. Jer to znači 6 mjeseci ponovo agonije, to znači 3 mjeseca izborne kampanje, pa onda opet 3 mjeseca pregovora koje smo opet preživjeli, koje smo evo sada preživjeli, a između istih političkih aktera.
hoće se malo promijeniti odnos snaga, sigurno da će neke partije porasti, neke partije pasti, ali suštinski između istih političkih aktera, ponovo pregovori, a Crna Gora gubi 6 mjeseci. Građani gube 6 mjeseci ne samo reformi, nego i onoga što se dešava u ovome periodu između dvije vlade, a to je obično i najčešće jedan ogromni javašluk. Kad nemate nikakvu odgovornost, kad imate političke strukture koje se smjenjuju, u tom jednom vakumu dešava se najviše štetnih stvari po javni interes. I mi ne smijemo da dozvolimo da se taj vakum stalno nastavlja. Poslanik Koalicije za budućnost Crne Gore Jovan Vučurović kazao je gostujući u emisiji Okrugli sto na parlamentarnom programu da ukoliko ima volje kod vlade uvođenjem vetinga u pravosuđu se može napraviti veliki iskorak, te da je još ranije trebalo pokrenuti pitanje temeljnih reformi u sudstvu i tužilaštvu. Pa mislim da je veliki broj zakona trebao da bude davno donesen vezan za borbu protiv korupcije, posebno za borbu protiv korupcije i kriminala u sudstvu i tužilaštvu, jer Crna Gora je u vrijeme bivšeg režima bila prepoznata kao zarobljena država upravo zbog toga što su sudstvo, tužilaštvo, policija, AMB bili prepoznati ne kao nezavisne institucije, već kao poluge bivšeg režima. Tako da ako postoji volja i želja kod ove vlade, a nadam se i ove sljedeće, onda možemo da napravimo jedan dobar iskorak vezano i za vetting. Ja bih tu pomenuo i lustraciju, pomenuo bih i zakon o porijeklu imovine. Mogli bi da napravimo neke značajne iskorake na ovom polju, a ono što mogu da kritikujem i nas i sve ostale koji su došli na neki način na vlast nakon 30. augusta je što nismo već tada pokrenuli pitanje onoga što smo znali da je bolno za Crnu Goru, a to je pitanje da li reizbora, da li vetinga, uglavnom reformi temeljnih u sudstvu i tužilaštvu. Poslanik pokreta Evropa Sad Vasilije Čarapić kazao je da se Evropa Sad zalaže za vetting i da ima prostora za njegovo uvođenje, ali da je potreban širi koncept. Čarapić je ocijenio da vetting predstavlja vanredni mehanizam koji nije prisutan u velikom broju zemalja, a to znači da se on uvodi onda kada se za to stvori nasušna potreba. Da bi se taj koncept primijenio u Crnoj Gori, ono što je definitivno da je neophodna promjena ne samo velikog broja zakona. Radi se o desetinama nekih zakona koje treba promijeniti, čak i nove uvesti, već vrlo vjerojatno i o promjenama Ustava, kako u dijelu koji se tiče statusa sudija ili tužilaca, recimo, ali tako i u uvođenju nekih novih normi kojima bi se to na neki način uvelo u sistem. Dakle, jako, jako velika reforma koja definitivno mislim da ima prostora da se uvede. Mi smo negdje, ukoliko se ovako stanje u pravosuđu nastavi, a smatram da imam prostora da se ono vede zbog toga što nisam vidio preveliku motivaciju nosilaca pravosudnih funkcija da sami sebe ispituju, odnosno da sami svoj rad preispituju, već imaju rezistentnost prema idejama kao što je vetting, a znamo da je trenutna situacija u pravosuđu jako loša. Što se tiče samog uvođenja ovoga koncepta, mi se zalažemo za to, međutim, naravno, oprezni smo u pristupu kada je uvođenje vettinga. Ministar bez portfelja Zoran Miljanić i novinar Zoran Radulović saglasni su da afera tunel nije dobra reklama za Crnu Goru, ali da neće uticati na izvještaj Evropske komisije. Miljanić je u emisiji Dobro jutro Crna Gora kazao da će danas početi komunikacija sa Švedskom u vezi sa izručenjem Vladimira Erića, koji je uhapšen zbog sumnje da je jedan od kopača tunela ispod zgrade Višeg suda. Miljanić je u emisiji Dobro jutro Crna Gora kazao da će početi komunikacija sa Švedskom u vezi sa izručenjem Vladimira Erića, koji je uhapšen zbog sumnje da je jedan od kopača tunela ispod zgrade Višeg suda. Ministar je uvjeren da će se naći među desetak počinioca slaba tačka koja će nam otkriti pozadinu čitavog dijela i dovesti nalogodavce pred sud. Ona nije dobra reklama za Crnu Goru svakako. Do toga nije smjelo doći. Mislim da je Evropska komisija mnogo više zainteresovana za nešto što mora da se desi u parlamentu, a to je izbor sudije Ustavnog suda, Sudskog savjeta, Vrhovnog državnog tužioca i svih onih instanci koje su nama neophodne za uspješnu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, a i za donošenje nekih ključnih zakona i reformi u oblasti pravosuđa. Kočnica već ima sasvim dovoljno da
Mi stojimo tako da nas ne može niko ukočiti kad ste u stanju mirovanja, što mi možemo da posmatramo, recimo, taj slučaj tunel ili aferu tunel ili kako god iz naše perspektive. Nama je jasno da takva pljačka urađena tu gdje je urađena, na način na koji je urađena, označava jedan izuzetan bezbjednostni propust svih službi. I vidimo da to nije naišlo na reakciju odgovornih. Zapravo jeste, pokušali su svi da se sakriju iza nekog drugog, prebacujući odgovornost na rukovodioce suda, prebacujući odgovornost na medije, na zakon jedan koji je u funkciji već, čini mi se, 10 godina, svega su se dosjetili izuzev vlastite odgovornosti. Državni sekretar u Ministarstvu pravde Bojan Božović rekao je emisiji Link na radiju Crne Gore da će neka lica povezana sa aferom tunel biti izručena, a neka uskoro biti privedena pravdi. Naglasio je da vjeruje da nije slučaj da su kriminalne grupe jače od sistema i da će javnost dobiti sve informacije, a pravda će biti zadovoljena. Poruka je, kaže, da niko nije jači od države. Kazao je da je depo Višeg suda morao biti bolje čuvan. On je rekao da nema novosti po pitanju izručenja Svetozara Marovića iz Srbije, isto tako da će biti proširen opseg krivičnih dijela za koja se može tražiti izručenje iz Srbije i Crne Gore kroz novi sporazum. Ministarstvo pravde naravno uspostavlja komunikaciju sa Švedskom, to vrlo često naravno i u principu ide i preko Interpola, prikuplja se dokumentacija koju Ministarstvo pravde onda dostavlja, prevedena, ona može biti ili na švedski jezik, ali može i na engleski ili francuski zbog naravno komunikacije, opet kažem, i preko Interpola. U roku od 18 dana mi dostavljamo tu dokumentaciju. To lice, po našim saznanjima, on sada je u ekstradicionom pritvoru. S obzirom na složenost samog postupka, eventualno je moguće da se zatraži i produženje tog pritvora ukoliko država ne uspije da prevede svu dokumentaciju, na primjer na švedski jezik i tako dalje, jer je to procedura. Međutim, mislim da ćemo to, za tim vjerojatno neće ni biti potrebe i da ćemo izvršiti sve ono što je naša i zakonska, ali i međunarodna i obaveza, na kraju krajeva i pravo, i da će onda dalja procedura ići upravo kroz komunikaciju između države Crne Gore i Kraljevine Švedske. Montenegro Pride pod sloganom Samoodređenje održani u Podgorici. Organizatori su poručili da su ponosni na sve što je do sada urađeno, ali da ima još mnogo posla, te da čekaju da se usvoje brojni zakoni, jer kako su kazali, zajednica i dalje se suočava sa problemima. A mi kao ministarstvo i kao vlada radimo zajedno sa njima da poboljšamo što više položaj LGBT zajednice.